Haideți, răscoate-mi, mă. Șoferișul. Răscoate-mi, picați-mă. Bravo. Tu stai, domnule! E pe timpul să fie pe... Mă, trei de ala să gledă de mine! Tu! Tu! Trei de ala să gledă de mine, voi, mă! Strâmi-ne-o, pațovscă! E pe te ustă, Jvaljeva! Nu! Pațo ne jede, raspali! Mrtvi! Jebacu ti! Jebacu ti kreću spisni! Mrnja ugaj ti! Pacove, raspali, zapamti ćeš me! Da. Jesi jasno? Da, da! Da, da! Usta se mrtva jebe! Jebem ti mater usta! Jebem li ti materu, mrš jebem ti majku ustavnu, jebem li ti majku. Raspadak se od raka, idi malo i sedi krvi iz hemoroide, od raka se. Idi malo pa ljubiš njegu kad ugazim u govno, pacove raspali, smrtivi, samo se na ženama izživljavaš. Idi malo u istočno Sarajevo pa samo kurče me popuši. Gdje krme jedno pitanje? Idi u istočno Sarajevo da popušiš koji kurac. Popuši mi kurac. Idi u istočno Sarajevo. Ustani iz kreveta, vidjet ćeš da će ti...